Što se tiče Lenade, ovo je drugo javno nadmetanje, također se prodaje celokupna imovina, pokretna i nepokretna, to je bivša hladnjača, da zbog vaših slušalaca kažemo da se radi o hladnjači i ukupno procenjena vrednost je 160.888.000. Depozit je 20% od procenjene vrednosti i iznosi 32.177.000 dinara i što je malo iznenađujuće, početna cena je u visini depozita, znači 20% od procenjene vrednosti, odnosno 32.177.000. Uplata depozita je do 21. marta 2017. a javno nadmetanje će se održati u prostorijama stečajnog upravnika u Beogradu 24. marta ove godine.